Dugove Rusiji njenim bankama jedino je moguće vraćati u rubljama. To je posljedica odluke Ruske centralne banke da na Moskovskoj berzi obustavi trgovinu valutama onih zemalja koje su Rusiji uvele sankcije zbog agresije na Ukrajinu. Sankcije zapadnih zemalja prethodno su zabranile Rusiji novčani promet u dolarima i evrima na svetskoj berzi. Ekonomisti smatraju da bi donošenje zakona koji definiše novi način otplate duga u rubljama mogao da dovede do novih pritisaka na Srbiju da Rusiji uvede sankcije. Pritisci su takvi kakvi su. Mislim da su oni da su ozbiljniji, mi bi se povinovali tome, ali pošto ti pritisci nisu preterani, iako se naravno u medijima ta priča vrti konstantna, da su pritisci ozbiljniji, mi bi se povinovali time pritiscima. Tehnički, za nekoliko nedelja više neće biti moguće uplatiti ni dolar ni evro na području Rusije. Stabilan platni promet u rubljama sa Rusijom već imaju jake ekonomske države i mnogoljudne zemlje, Kina i Indija. Svet se finansijski deli na dva dela, znači na taj globalni jug i na ovaj postojeći zapad. I to je tako, to je neminovna podela, platni sistemi već postoje. Podela svetskog finansijskog tržišta i odluka Rusije da platni promet bude isključivo u rubljama mogle bi da nanesu štetu Rusiji kroz obustavu trgovine sa delom sveta, ali i kroz kašnjenja u naplati dugovanja. Ipak, štetu bi mogle da imaju i države koje zbog sankcije Rusiji nemaju platni promet sa tom zemljom. Odbijanje otplate Rusiji u rubljama moglo bi negativno da utiče i na globalni finansijski sistem, koji funkcioniše po modelu poverenja. Dug Srbije Rusiji za izvozne kredite oko 102 miliona dolara i 1,9 miliona evra. Rusiji vraćamo i finansijski kredit od 38 miliona dolara, kao i dugovanja Jugoslavije od oko 3 miliona dolara.